I dok BiH sad otkucava iz Republike Srpske poruke da Srpska nije kriva za nepristupanje transportnoj zajednici, vlada Srpske odustala je od dva osnovna zahtjeva, ostao je još jedan o kojem bi se trebao izjasniti savjet ministara BiH. Mi smo odustali od uslova, jednog od uslova koji predviđa da se vrši rotacija ministara u sekretarijatu transportne zajednice čiji bi centar trebao da bude u Beogradu. To je po mehanizmu koordinacije inače predviđeno i ne vidim tu ništa sporno. Sem nečije sujete. Ja mislim da ako imalo postoji volje i želje da se ovom narodu ponudi iole nešto normalno umjesto sukoba svaki dan, mi imamo uslove da tu odluku zaista donesemo na jednoj od narednih sjednica i da to završimo u septembru. Ukoliko odluke ipak ne bude i BiH do kraja septembra ne pristupi transportnoj zajednici, sredstva koja su dodijeljena BiH mogla bi biti raspodijeljena drugim zemljama. Sredstva će biti preraspodijeljena zemljama regije. Potpuno vam je jasno da će zemlje regije sa velikim zadovoljstvom dočekati takvu odluku. Od svih zemalja regije, 6 projekata infrastrukturnih, 4 su dodijeljena Bosni i Hercegovini. To dokazuje kakvu pažnju Bosna i Hercegovina ima u očima Europske unije. A također treba naglasiti da primjerice Crna Gora, Kosovo nisu dobili ni jedan projekt, a ipak su pristupili transportnoj zajednici. Mi kao predstavnici privrede ili gospodarstva zaista ćemo žurno reagirati na taj dio i tražit ćemo ostavke svih onih koji opstruiraju na bilo koji način razvoj Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju radi se putne infrastrukture. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je jedina zemlja Zapadnog Balkana koja na konferenciji u Trstu nije potpisala ugovor o transportnoj zajednici zemalja regiona. Tada su joj odobrena 4 projekta koje je pripremilo Ministarstvo komunikacije i transporta BiH. 3 su na koridoru 5C u rejonu Zenice i Mediteranski koridor kod Rudanke, te 4. rekonstrukcija Luke Brčko. Njihova vrijednost je 241,6 miliona eura. Od toga iznosa Brisel će BiH pokloniti 46,1 miliona eura. Naravno, sve to pod uslovom da BiH pristupi transportnoj zajednici.